Ministarstvo unutrašnjih poslova 16. juna obeležava svoj dan. Pozivamo vas da nam se pridružite na Kalemegdanu od 11 časova. Upoznajte bliže vaše uniformisane komšije, policijske službenike koji patroliraju u vašem kraju, vatrogasce, spasioce, saobraćajce, forenzičare i pripadnike specijalne i posebnih jedinica. Oni će vam predstaviti svoje veštine, opremu i tehnike, ali i učiniti ovaj dan posebno zanimljivim za naše najmlađe sugrađane. Dođite i uveličajte nam svojim prisustvom Dan Ministarstva unutrašnjih poslova.